Dnevna bolnica za dijalizu u opštoj bolnici Pirot dobila je zahvaljujući kompaniji Tigar Tire specijalizovano vozilo za prevoz pacijenata koji na dijalizu dolaze i do 4 puta nedeljno. 30 godina sam bubrežni bolesnik i na dijalizu dolazim svaki drugi dan, to je 3 puta nedeljno. Znači komforan, bezbedan, a nama je to najbitnije jer nam omogućava prijatan dolazak i prijatan povrtak kući sa naših tretmana. Za dnevnu bolnicu za dijalizu ovo je značajna pomoć, kaže načelnik dr. Saša Milenković, ističući da ova služba u ovom trenutku ima samo 36 pacijenata na hemodijalizi. Taj broj se nešto u uslovima COVID-a u zadnjih skoro 2 godine smanjio kao i u svim, da kažem, dijaliznim centrima u Srbiji, ali se nadamo da će doći do stabilizacije tog broja pacijenata uz pomoć znači i vakcinacije i borbe i u sklopu borbe protiv koronavirusa. Dnevna bolnica ima 16 aparata i 2 rezervna mesta, kaže dr. Milenković. Nabavkom vozila i unapređenjem uslova koje je obezbedila prva faza rekonstrukcije bolnice, uslovi rada su daleko bolji. Rešili smo hronični problem prevoza, pogotovo u zimskom periodu. Kad dođe do kvara, vrlo neprijatno za pacijente koji idu na dijalizu ili se vraćaju sa dijalize, sve jedno je. Aparati novi, zadnji su nam, ja mislim, 2 godine stari, to poboljšava kvalitet dijalize i olakšava rad i nama osobno, normalno, kad je aparat dobar, onda i nama lakše da radimo. U cilju unapređenja usluga zdravstvene zaštite, a zahvaljujući finansijskoj podršci Ministarstva zdravlja, opšta bolnica dobila je i 2 nova medicinska aparata. Zahvaljujući Ministarstvu zdravlja uspeli da nabavimo savremeni parni sterilizator marke Getinge vrednosti 13 miliona i 800.000 dinara. Sterilizator je, kako mi volimo da kažemo, srce operacionog bloka, a ja bih rekao i više srce opšte bolnice Pirot, jer bez sterilizacije i bez osnovnih uslova rada ne bi ova zdravstvena ustanova ni funkcionisala. Druga stvar koju smo nabavili, a koja je bila iznuđena s epidemiološkom situacijom, to je nova stanica za razvod kiseonika. Petrović je ovom prilikom najavio da će u naredna 3 meseca bolnica dobiti i novi rengen aparat, 64-slajsni skener i magnetnu rezonancu jačine 1 Tesla.